da kažemo neke naše aktivnosti koje su do sad bile kad je u pitanju socijalno preduzetništvo i neke buduće aktivnosti koje želimo da radimo po tom pitanju. Kao što svi znate, Montenegro Business Alliance je poslovna asocijacija koja radi na stvaranju što povoljnijeg ambijenta u Crnoj Gori i stvaranju što kvalitetnijih biznisa i razvoja Crne Gore. Preko te aktivnosti se odnose prvo prvenstveno na zakonsku regulativu koje se tiču biznisa, a osim tih aktivnosti to su aktivnosti povezivanje biznisa u zemlji, regionu, povezivanje, organizovanje raznih okruglih stolova, radionica, biznis to biznis, seminara, projekata, sve naravno što se tiče biznisa i razvoja biznisa. I postičemo sve ove oblike preduzetništva, pa samim tim i kad je u pitanju socijalno preduzetništvo. Montenegro Business Alliance, da kažem, eto neku posljednju aktivnost koju je radila kad je u pitanju socijalno preduzetništvo, jeste da je skoro u predlogu nacrtu zakona o privrednim društvima u dijelu koji se odnosi na oblike privrednih društava dala i predlog da jedan od oblika privrednih društava bude i socijalno preduzetništvo, to je socijalno preduzeće, iz razloga što nemamo ni zakon o socijalnim preduzećima, niti strategiju. Pa smo prosto želi da damo predlog da i kroz na neki način kroz taj zakon provučemo taj oblik privrednog društva. Osim tih aktivnosti, dalje aktivnosti Montenegro Business Alliance i raduje me danas činjenica da su ovdje predstavnici oba ministarstva i nadam se da će u buduće još više sarađivati sa nama i na neki način i brže raditi na ovome da riješimo ovaj problem i da poboljšamo kad je u pitanju ovaj oblik preduzetništva. Tako da u narednom periodu planiramo intenzivnije angažovanje kad je u pitanju regulatorni okvir, a i u narednom periodu planiramo i osnivanje odbora za socijalno preduzetništvo ili socijalna preduzeće gdje će biti i zainteresovani subjekti zajedno sa njima da organizujemo aktivnosti koje će biti u cilju stvaranja što povoljnijih uslova za razvoj ovih vrsta oblika preduzetništva. Na kraju bih samo još iskoristila da mi uvijek gledamo naprijed i mi već, da kažem, ovih 10 dobitnika koji će danas kroz projekat Smart Start da dobiju grantove, već ih smatramo socijalnim preduzećima i tako ću ih danas i nazvati, da im čestitam na dobijenim grantovima i nadam se daljim budućim uspjesima i veći broj socijalnih preduzeća. Hvala.